Pa tema večerašnjeg skupa jeste nezadovoljstvo boraca Vojske Republike Srpske radom boračke organizacije Mrkonjić Grad te opštim stanjem boraca u Republici Srpskoj. Ono što je evidentno jeste da ima veliki broj ljudi koji su nezadovoljni na večerašnjem skupu, mislim da već ima stotinjak ljudi i to je sasvim dovoljno za Mrkonjić Grad da se pošalje poruka da borci Vojske Republike Srpske nemaju adekvatan tretman od strane države. Mi ovdje imamo neka dva problema. Jedno je rad opštinske boračke organizacije BORS Mrkonjić Grad, drugo su problemi boraca na nivou države Republike Srpske ili entiteta, kako kom je drago da čuje. Mi se nadamo da će veliki broj ljudi pristupiti našoj organizaciji te da ćemo oformiti sve mjesne odbore u Mrkonjić Gradu te poslati snažnu poruku i izvršiti uticaj na vladu i Skupštinu Republike Srpske da borce stave na njihovo mjesto te da svi borci imaju svoje zagarantovana prava. Pa jeste, ja sam jedini odbornik koji je glasao protiv izvještaja o radu boračke organizacije Mrkonjić Grad. Sada ćemo pokazati papire koje kamera može da zabilježi. Boračka organizacija Mrkonjić Grad od otprilike 41.500 maraka 24.000 potroši na bruto plate i naknade pojedinaca. Smatramo da su to velika sredstva za ljude koji faktički ne rade ništa, a da borci sa druge strane nemaju ništa. Jako je velika praćenost videa koje sam ja objavio u vezi rada boračke organizacije i jako je veliki izazov kompletnu organizaciju usmjeriti u pravcu ostvarenja prava boraca, a da to ne dobije neku političku akonotaciju. Ja sam također pozvao gospodina Duška Miletića, koji je predsjednik borca u Mrkonjiću ili ima neku višu funkciju, njega i gospodina Milana Stevanića da dođu, da se zajedno skupimo, da vidimo šta kako da razgovaramo. Međutim, oni se nisu odazvali skupu i odmah su poručili da neće doći. Znači, smatram da svaka organizacija koja ne može stati pred svoje članstvo, odnosno interesnu skupinu koju predstavlja, faktički ne treba ni da postoji, jer ono, njoj je svrha sama sebi. Pa mislim da su ljudi na skupu pretežno borci iz Mrkonjić Grada. Ja sam otprilike i ciljao da to budu borci iz Mrkonjić Grada, da ne bude neke širine sada za ovaj prvi skup. Stotinjak ljudi je sasvim dovoljno da se pošalje poruka o nezadovoljstvu. Broj boraca sada trenutno nije ni validan što se tiče nezadovoljnih boraca, jer teški su vremenski uslovi, klizavo je, sela su neprohodna i nije baš ni zgodno doći u ovo doba godine. Nekako jako je teško i pronaći datum za skup boraca, jer postoji neki princip da su dobri borci ujedno i dobri radnici. Kad god pogledam u bilo koje doba godine, neki su sezonski poslovi, tako da sam ovaj datum izabrao isključivo iz toga da bi mogla dođe što više ljudi. Međutim, sad su takvi vremenski uslovi i to je otprilike to. Pa ključni problemi boraca su nezaposlenost i slaba primanja i uopšte poštovanje državnih institucija prema borcima. Mi 26 godina nakon rata imamo pojavu da je borac prve kategorije, učesnik rata, čovjek koji je bio na prvoj liniji ranjavan u kategoriji socijalnog slučaja. Smatram da je to nedopustivo i da ni jedan borac Vojske Republike Srpske ne smije da bude u kategoriji socijalnog slučaja, te da ljudima treba dati adekvatna mjesečna primanja da mogu da žive. Država Republika Srpska ili entitet, koliko god bila u finansijskoj krizi, političkoj krizi, bilo čemu, ima sredstava dovoljno da obezbijedi svim borcima. Nažalost, mi ovu priču pokrećemo tek 26 godina nakon rata i sada se mnoga udruženja iz raznih gradova i opština bore na nivou države, međutim, udruženja su razjedinjena i sad je ta borba tom činjenicom jako otežana. Znači, osnovni zahtjev jeste da nijedan borac Vojske Republike Srpske ne smije da bude u kategoriji socijalnog slučaja, te da se ljudima obezbijede adekvatna primanja. Što se tiče opštinske boračke organizacije, već sam ponovio, a i papiri ovdje dokazuju da je svrha postojanja te organizacije sad trenutno lična korist nekolicine boraca. Da li su oni dobri borci, da li nisu, to neka procjenjuju drugi, ali od 41.024 da ode za plate, mislim da je to nedopustivo, te da opštinska administracija, uopšte i opština Mrkonjić Grad, treba da obustavi finansiranje takvih organizacija koje radi netransparentno, koje izbacuju borce prve kategorije iz organizacije sa napismeno, sa pečatom i potpisom, i smatram da je to neprihvatljivo i da možemo da takve stvari riješimo i da završimo takav rad. Thank you.
izvinjavam svu javnost Republike Srpske, ovdje smo se skupili radi nerada opštinske boračke organizacije, odnosno nestatutarnog rada opštinske boračke organizacije Mrković grad. Grupa boraca u prethodnom periodu se izorganizovala i napravila inicijativni odbor opštinske boračke organizacije Mrković grad, koji će raditi sve da sačuva dignitet i da radi po statutu boračke organizacije Republike Srpske. Mi kao borci poručujemo da je boračka organizacija Republike Srpske sveto pismo, odnosno sveto slovo, i da svi moramo da poštujemo institucije boračke organizacije Republike Srpske i da se borimo institucijama. Mi kao borci razočarani smo u prethodnom periodu zbog nedonošenja zakona o borcima Vojske Republike Srpske i šta tražimo? Tražimo da borac Vojske Republike Srpske preko 60 godina ne bude socijalni slučaj, nego da bude ustavna kategorija, da ima određeno primanje, na primjer, na mjesečnom nivou, da to bude najniža penzija u Republici Srpskoj. Drugo, tražimo da opštinska boračka organizacija stvarno počne sa radom, jer se u prethodnom periodu dešavalo da članovi mjesnog odbora budu izabrani bez sastanaka, odnosno inicijativni, da se ne pretvara opštinska boračka organizacija u interesnu grupu određenih ljudi. Znači, dva čovjeka vladaju 20 godina u Mrković gradu, niti ko bira, sami sebe izabiru, sami sebe postave, sami sebe urade sve što god treba. Ne obilaze porodice poginulih boraca, ranjeni ljudi se muče, ostalo sve starci, ostalo sve iznemogli borci. Mi tražimo da obiđemo sve porodice na nivou opštine Mrković grad, da pomognemo na nekakav način. I još da kažem ovo, mi borci Mrković grada osuđujemo sramnu odluku vlade od 30.3.2001. za pomoć borcima. Smatramo da te uslove teško ispuniti, da je to krajnje nekorektno i nemoguće ispuniti uslove. Tražimo da vlada stvarno pomogne u svojim mogućnostima i opština borcima na nivou Mrković grada. Pa svi nezadovoljni borci Vojske Republike Srpske i svi mjesni zajednice, agraci, Orahovljani, Podbrdo, Podraštica, znači velike broj ljudi koji nisu zadovoljni, jer su u prethodnom periodu čak prodate i prostorije ili iznajmljene opštinske boračke organizacije Mrković grad bez saglasnosti ljudi, bez licitacije, a u prethodnom periodu se tu prodavalo i piće i cigare u privatnoj režiji, a o navedenom nije obavještena ni opštinska boračka organizacija BORS. A nije ni BORS, Boračka organizacija Republike Srpske. Mi smatramo da treba obavijestiti opštinsku boračku organizaciju, Boračku organizaciju Republike Srpske, da se formira disciplinska komisija i da se ispitaju sve pojedinosti o nerad boračke organizacije. Ovim putem, još jednom kažem, želimo da povratimo dignitet opštinske boračke organizacije, Boračke organizacije Republike Srpske, i da počnemo jednom da djelujemo statutarno.